Drugi dan 5. Hospital Daysa, najveće regionalne poslovno-tehnološke konferencije posvećene zdravstvenoj i IT industriji, bavio se usporedbom privatnog zdravstva u Hrvatskoj i drugim zemljama, zdravstvenim sustavima budućnosti, praćenjem kvalitete u zdravstvu te različitim e-uslugama. Tematski blok smjernice u dijagnostici i liječenju posvećen je optimizaciji resursa i smanjenju opterećenja pacijenata. Ja sam predavao o takozvanim Imaging Referral Guidelines, dakle postupnicima, smjernicama za upućivanje pacijenata na radiološke pretrage, na CT, magnetsku rezonancu, ultrazvuk i druge radiološke pretrage, a svrha je njihova da se smanji broj nepotrebnih pretraga, dakle da se optimizira uporaba radioloških uređaja, da se pacijente ne izlaže nepotrebnim pretragama. Posebnu pažnju izazvalo je predavanje Iana Hennessyja iz Velike Britanije, koji je predstavio viziju bolnice budućnosti, koja se ostvaruje u javno-privatnom partnerstvu. Alder Hey Children's Health Park uporabom suvremene tehnologije nastoji smanjiti psihički i fizički stres svojih mladih pacijenata. What we're doing at Alder Hey Children's Hospital is trying to create a living hospital. And by a living hospital, I mean a hospital that can actually do the treating. It's not just a building. So it has its own sensory system, it has its own brain, it can make decisions, and it has a caring, holistic heart to it. So it can look after the patients within it, not just their physical problems, but also some of their mental and kind of well-being issues as well. We are financing this through our co-creation scheme, partnering with big companies, partnering with the UK government, partnering with other innovation agencies. So actual cost to the NHS is minimal. It's really my time and the time of some of the clinicians. And, we have to do that anyway. We have to be improving care. That's our job. Obrada podataka i razmjena informacija važna je tema u sve umreženijim zdravstvenim sustavima, koja uvjetuje razvoj i implementaciju novih standarda. Well, this morning I actually gave an overview of a new standard created by the HL7 Standards Organization in the field of health data interoperability. In other words, how do you get information exchanged, for example, between hospital and a patient app or a clinician application. And HL7 as a standardization body has created a new standard called FHIR. The new thing about FHIR is not just the standard itself, but what it is an answer to. It is a reaction from the standardization bodies to a new trend in healthcare where we see that people want to have open access to data. Veliki interes vladao je za posljednji okrugli stol 5. izdanja konferencije na temu nacionalnog konsenzusa u zdravstvu. Dugoročno financiranje i održavanje kvalitete zdravstvenog standarda isključivo je moguće osigurati temeljitim reformama sustava, što zahtjeva konsenzus svih dionika. Pa ja mislim da je konsenzus apsolutno moguć, ali naravno postoje različita mišljenja, a mišljenje jedino na ovakvim forumima poput Hospital Days se mogu verbalizirati, staviti na stol i početi vagati. Zdravstveni sustav je nešto što osigurava i produktivnost radne snage, osigurava zdravlje djece i potiče natalitet. Mislim, ima puno mjera gdje hrvatski zdravstveni sustav utječe na cjelokupno društvo i kad je zdravstveno bolesno, onda je cijelo društvo bolesno. 18 tema, 92 predavača i panelista, više od 60 predavanja, 10 okruglih stolova te više od 700 sudionika. Brojke su koje potvrđuju kako su Hospital Daysi izrasli u najznačajniju konferenciju u regiji koja se bavi zdravstvom i tehnologijom.